Ekstremni vremenski događaj, uključujući snažne toplotne talase i razorne poplave, sada su nova normala, navodi Svetska meteorološka organizacija. Izveštaj o stanju klime za 2021. godinu ističe da se svet menja pred našim očima, preneo je BBC. 20-godišnji prosek temperature iz 2002. je na putu da po prvi put premaši 1 stepen Celzijusa iznad predindustrijskih nivoa. Prema studiji, globalni nivo mora porastao je na novi maksimum 2021. godine. Ove najnovije brojke za 2021. objavila je Svetska meteorološka organizacija ranije kako bi se poklopili sa početkom klimatske konferencije Ujedinjenih nacija u Glasgowu, poznate kao COP26. Studija otkriva da će poslednjih 7 godina, uključujući i ovu, verovatno biti najtoplija u istoriji, jer je emisija gasova koji izazivaju efekat staklene bašte dostigla rekordne koncentracije u atmosferi. Preteći porast temperature gura planetu u neistraženu teritoriju, kaže se u izveštaju. Ekstremni događaji su nova norma, rekao je profesor Peteri Talas. Postoje sve više naučnih dokaza da neki od njih nose otisak klimatskih promjena izazvanih ljudskim faktorima, istakao je on.